Mnogo ih se trudilo prikazati kako Bosna i Hercegovina nije demokratična država, kako su prava i dobar život ovdje tek pusta maštanja, a zapravo ni svjesni nisu posebnosti našeg sistema. Mi ne znamo sredinom. Imamo posebnu vrstu dividus demokratije. Imamo vlade u kojima su u posljednja dva mandata prevaga stranke sa manjim brojem glasova. Imamo popis o broju stanovnika. Popisalo nas prije više od dvije godine, a na samu pomisao objavi rezultata vladajući iz manjeg BH entiteta digli sve na noge. Imamo i bojazan da bi doskoro manjina koja se izjašnjavala kao Bosanci mogla imati značajan broj tako opredjeljeni, pa će tek belaj da bude kad se jave sa traženjem svoga dijela konstitutivnosti. Dakle, cifre će da odlučuju, pa kako nas na izborima uvijek gledaju tek kao brojku, dobro bi bilo da 2. oktobra mislioci izađu na teren. Klasika tipa neopredjeljeni svi zemalja, opredijelite se, nije stihijska poruka, već jasan poziv s obzirom da je na izborima 2014. godine ukupna izlaznost bila 54%, što znači da približno pola onih koji mogu da glasaju u BiH to ne učine i tako daju priliku više za krađu glasova, za glasanje mrtvih, bugarske i nevozove. Uglavnom, pred izbore stanje nacije na nivou. Federalni premijer to nam je slikovito objasnio tvrdnjom da trošimo milijardu na mobitele više nego na hljeb. Sram nas bilo. Pa i sudeći po mirnim ulicama dobro nam je. Istovremeno, region ne miruje. Širom Hrvatske protest mladosti traže reformu obrazovnog sistema. U Makedoniji šarana revolucija i šarala što se i šarati može. Protestuju zbog odluke predsjednika Makedonije o aboliciji političara iz afere prisluškivanje, ali i zbog vladajuće stranke koja je za svoj partijski štab naručila 50 umjetničkih slika. Kod nas ne da kupuju slike, nego oštećuju budžete, reketiraju ljude, zloupotrebljavaju položaje i ništa. Kod nas, sudeći po reakciji javnosti u oči predizbornog ljeta, teče med i mlijeko. A evo i kako. Afere su u Bosni i Hercegovini odnijele milijarde maraka. Posljednje aktuelno, bivši direktor IDE Siniša Macan, osumnjičen za 100 milijonski kriminal u vezi sa izradom ličnih dokumenata. Pa Kinezi, koji su uz pomoć domaćih zorašja preko granice u specijalnom pojasu prenosili novac, oprali iz naše države iznijeli 30 miliona. Zatim Ljubuški Petrol, vlasnici 12 godina ni marke poreza uplatili nisu. Niko da se zapita koji mi omogućuje da im to prolazi, a sam Bog zna koliko su državu oštetili. Pa nikad procesuirana afera Zvornički birač. Dodikova vlast tamo je uvela Litvance, oni za 7 godina oprali 800 miliona maraka i pobjegli. Pa afera Delta oslobođenje i srbijanski tajkun Miroslav Mišković. Zašto će se kasnije pojaviti dokumenti da mu je vlada RS-a oprostila kršenje ugovora o privatizaciji i kaznu od 4 miliona maraka. Za aferu Bosnalijek i Haden tek se procesuiranje očekuje zbog sumnji u mešetarenje na tržištu dionicama, zbog direktora Bosnalijeka u panamskim dokumentima, zbog kupovine dijamantskog nakita sa računa u Moskvi, zbog miliona na offshore računima. Dakle, kriminal, politika i novac u mnoštvu priča zajedno. Zato ne čudi što su nam penzioni fondovi prazni, što je zbog bankarske afera finansijski sistem ozbiljno uzdrman, što je federalni budžet u deficitu većem od 80 miliona maraka, što je u Republici Srpskoj zaduženost po glavi stanovnika 6.000, što je ukupno država zadužena sa više od 11 milijardi maraka. Ako se još tačnije pokaže da je naša valuta prvi put od rata ugrožena, nigdje nas. Drugarice i drugovi, gospođe i gospodo, boljelo je i trajeće. Narod psuje sve po spisku i popisu. Ponovno brojimo sitno, redovno do 1. u mjesecu, a sada i do 2. u oktobru. Živi nam bili, ušićarili što više u predizbornoj i nemojte biti skromni. Nikada više nisu zgrnuli, imali, a manje davali. Pokažite da je na red došla naplata praznih obećanja.